Danas je subota 1. jun, 153. dan 2024. godine. Do kraja godine ima još 213 dana. 1198. godine romejanski car Aleksej Anđeo dozvolio je srpskom velikom županu Stevanu Nemanji i njegovom sinu monahu Savi da na ruševinama Hilandara podignu novi manastir Svete Gore. 1479. godine osnovan je Univerzitet u Kopenhagenu. 1780. godine rođen je pruski general Karl Maria, jedan od najpoznatijih vojnih teoretičara 19. vijeka. 1839. godine srpski knez Miloš Obrenović abdicirao je u korist sina Mihajla i napustio Srbiju, okončavši prvu vladavinu koju je kao vođa drugog srpskog ustanka započeo 1815. godine. 1878. godine rođen engleski pisac Masefield, koji je u poeziji često slikao grube i sirove vidove života, pri čemu je kao kontrast još jače isticao idiličnost njegovih stihova. 1880. godine u Sjedinjenim Američkim Državama instalisana je prva javna telefonska kabina u svijetu. 1926. godine rođena je američka filmska glumica Norma Jean, poznata kao Marilyn Monroe, jedna od najvećih erotskih simbola u istoriji filma. Od nje je hollywoodska filmska industrija stvorila mit, mada je bila skromnih glumačkih mogućnosti. 1941. godine Nijemci su osvojili Krit i zarobili 13.000 britanskih vojnika. 1943. godine njemački lovci u Drugom svjetskom ratu oborili su britanski avion, usmrtivši sve putnike. 1944. godine jugoslavenski kralj Petar II. Karađorđević u toku Drugog svjetskog rata pod pritiskom britanskog premijera Winstona Churchilla odstranio se iz izbjegličke vlade sa sjedištem u Londonu. 1948. godine umro je srpski političar i pisac Jaša Prodanović, član Srpske akademije nauka i umjetnosti. 1973. godine britanski Honduras promijenio je naziv u Belize. 1987. godine od eksplozije bombe podmetnute u helikopter kojim se prevozio iz Bejruta u Tripoli ubijen je libanski premijer Rashid Karami. 1992. godine srpski civili, muškarci, žene i djeca koji su bili zatočeni u Bradini odvedeni u koncentracioni logor u Čelebiće. 1993. godine Savezna skupština većinom glasova u oba doma smijenila prvog predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Dobricu Ćosića. 1996. godine Ukrajina odlukom predsjednika Leonida Kučme i nacionalnog parlamenta postala zemlja bez nuklearnog oružja, prebacivši posljednje rakete s nuklearnim glavama u Rusiju. 1997. godine francuska opozicija, predvođena socijalistima, ubjedljivo dobila parlamentarne izbore, primoravši lidera desničara predsjednika Jacquesa Chiraca da dijeli vlast. 1999. godine poginuo general pukovnik vojske Jugoslavije pilot Ljubiša Veličković. 2001. godine informaciono-dokumentacioni centar Veritas potvrdio je da je tokom ekshumacije tijela ubijenih Srba u akciji Oluja, koji su sahranjeni na kninskom groblju, otkopano oko 100 leševa. 2003. godine ruski predsjednik Vladimir Putin i američki predsjednik George Bush potpisali su u Sankt Peterburgu formalna dokumenta kojima se stavlja na snagu sporazum o strateškom smanjenju oružja. 2012. godine, poslije više od 20 godina, obnovljen je avionski saobraćaj između Beograda i Splita, prekinut zbog raspada Jugoslavije i rata. 2020. godine, Narodna skupština Republike Srpske odbacila je rezoluciju o poštovanju žrtava fašističkih režima i pokreta koju je usvojio predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.